Kao nastavak svojevrsnih aktivnosti na polju ekologije i zaštite životne sredine i poslovanja firme Prevent kao odgovorne firme prema društvenoj sredini u kojoj radi i djeluje, Udruženje mladih ekologika iz Visokog ove godine je upravo u saradnji sa Preventom kao generalnim pokroviteljem odlučila da organizira manifestaciju u povodu Svjetskog dana zaštite voda. Dakle, to je današnji dan, 22. mart 2013. godina, koja je također proglašena kao internacionalna godina suradnje za vodu. S tim u vezi mi smo organizirali cjelodnevno takmičenje iz ekologije za učenike srednjih škola na području općine Visoko, pri čemu je svaka škola imala tu mogućnost da aplicira sa 2 školske ekipe na to takmičenje. Tako da smo imali ukupno 7 projektnih ideja, odnosno 7 ekipa koje su aplicirale i evo danas učestvovale na ovom takmičenju. Ovdje smo u velikoj sali općine, dakle, da predstavimo rezultate ovog takmičenja i svakako da proglasimo najuspješnije i dodijelimo odgovarajuće nagrade.